Boravak deteta u vrtiću posebno je važan u socijalnom momentu razvoja dece. Gotovo da nema opštine i grada gde se svake godine nakon sprovedenog upisa ne prave liste čekanja na kojima su deca koja nisu se upisala na boravak u predškolskim ustanovama, odnosno nisu zadovoljeni kriterijumi propisani pravilnikom. U predškolskoj ustanovi Miša Cvijević Prijepolje na listi čekanja trenutno je oko 150 mališana. Prilikom upisa u predškolsku ustanovu primenjuje se pravilnik za upis dece u predškolsku ustanovu prema kome određene kategorije dece imaju prednost prilikom samog upisa. Prvenstveno to su deca iz osetljivih društvenih kategorija, deca sa smetnjama u razvoju, deca socijalnih kategorija, a onda imaju ostala deca, s tim što prednost imaju deca čija su oba roditelja zaposlena. Upis dece u mlađe grupe i jaslice nakon sprovedenog upisa u junu mesecu ostao je na nivou prošlogodišnjeg, kaže direktorka predškolske ustanove Miša Cvijević iz Prijepolja, navodeći da je upisano oko 50 novih polaznika. U ovoj radnoj godini mi smo, što se tiče pripremnog predškolskog programa koji je obavezan, upisali ukupno 310 dece u pripremnim predškolskim grupama celodnevnog i poludnevnog boravka u objektima predškolske ustanove i pri 5 osnovnih škola u opštini Prijepolje. Objekte predškolske ustanove iz Prijepolja trenutno pohađa oko 500 mališana, 150 čeka na prijem, a kako se navodi prema stvarnim potrebama, opštini Prijepolje potreban je još jedan objekat kako bi svi mališani dobili celodnevni ili poludnevni boravak u toj ustanovi.